Dobro večer, dobrodošli na Prirodu u živo. I da, obično stojimo, ali evo sad malo drugu koncepciju imamo. Dakle, večeras nema uobičajenog predavanja, nego imamo razgovor o knjigama. Knjigama koje su nedavno izašle, izdavač je In3, urednik i vlasnik izdavačke tvrtke Ivan Kraljević je tu negdje s nama, straža. Donio je knjige, pa možete nakon predavanja eventualno kupiti knjigu, kao što je to običaj na promocijama. Dakle, ono što nas povezuje Sašu Cecija i mene... I aparat za kavu. Nije samo isti izdavač, nedavno objavljena knjiga, nego zapravo puno više od toga. Ja sam u najavi napisao da zapravo je nekakav zajednički nazivnik i ovih naših zadnjih knjiga i inače, evo Sašine četvrte, moje treće, nekakav promoviranje znanstvenog pogleda na svijet. Zato je njegova duplo deblja od moje samo. Zagovaranje znanosti, kako znanost funkcionira i zapravo ono što nas također povezuje su nekakvi zajednički početci koje smo bili opisali u predgovorima svojih prvih knjiga, ja to sad neću ponavljati, ali seže unazad 10 i više godina. Evo, malo sam 20 pogledao, i više. Da, malo sam pogledao prve neke aktivnosti, moj prvi znanstveno popularizacijski tekst iz 2006. godine, pa onda je to, mislim, matematičko-fizički list, urednik je isto sad današnji tu, znamo. Pa onda nekakva prva tribina 2011. to je bila tribina Grada Zagreba, se sjećaš toga kako je pseudoznanost opsjela medije. Pa smo 2012. gostovali u Koprivnici o kritičkom mišljenju u Koprivnici, razgovarali, dakle prošlo je više od 10 godina od tih nekakvih početaka. I sad moja pitanja prva, evo za Sašu, za nekako otvorenje, da mislim on nešto kaže prije nego damo priliku publici da nas pita. Jako ti dobro pitanje. Da. Dakle ovako, nekako to javno angažirano djelovanje dulje, sigurno dulje od 10 godina. I jel ti se čini da nakon svega toga, nakon tolkih objavljenih tekstova, javnih predavanja, na televiziji si ti isto jako aktivan, ja sam isto gostovao na televiziji i radio više od 100 puta, puno, zapravo isto skoro više od 10 godina vodim ovu Prirodu u živo, znanstveno popularizacijska predavanja. Dakle, tu je puno aktivnosti, bilo je prvo pitanje, jel ti se čini da ima kakvog efekta od toga ili to ono, nekako ne. Je nama samo na veselje. Drugo pitanje... Oće brzo ići. Mislio si da ćeš imat vremena za smislu drugo, jel da? Biti ovako, jel ti ikad dosadilo to što radi, jel ti se činilo ono, dosta više, ono, ne da mi se, ili nije? I treće, možda u ovoj najnovijoj knjizi, koje su teme što te motivirao? Evo, možeš o svemu pomalo. Dobro, prvo da sam već odgovorio, ali dobro, možda malo korektnije bilo. Prvo da korigiram Darija, iako nije to neka korekcija, nego više nadopuna. Moj prvi znanstveni rad je s Darijom bio. On je trebao raditi u našoj grupi, pa onda nisu nikog zapošljavali u ministarstvu tih par godina i onda on nekako našao posao na FER-u i nastavio raditi u toj grupi gdje sam se ja zaposlio, ne znam, godinu ili dvije nakon
njega i moj prvi znanstveni rad bio s Dariom. Onda kad je Dario se vratio s FER-a, vratio na Institut Ruđer Bošković, onda je tamo trebao neko držati nastavu, onda su mene uvalili da držim pola njegove, pa mi je to bilo baš fora iskustvo. I onda smo se na kraju sa Tanjom Rudež našli 2009. Pred kofi aparatom, gdje je ona pitala zašto nijedan fizičar ne želi komentirati Davora Polunu i njegovu izjavu o veličasnom sucu kao makroskopskom kvantonu. Mi smo rekli da normalno da neće, ne, jer znanstvenici uglavnom ne vole ništa komentirati javno. I onda je ona rekla da bi ipak neko trebao, mi smo se složili da bi, pa smo joj predložili još par ljudi koji možda bi, ispalo je da ne bi. A onda smo im dali onakav fair kad odbijaš nekog, ne, kažeš evo tu su ti ovi pa ne, oni će ti pomoći, a ako ti oni ne pomognu, ajde onda budemo mi. I tako smo mi 2009. zapravo izašli u Jutarnjem sa tim nekim, tom pričom zašto zapravo je Davor Pavuna, koji je 157.000 puta bolji znanstvenik u tom trenutku bio od nas po svim pokazateljima, zašto je on ipak u krivu u ovoj konkretnoj situaciji, kako mi to koji smo, šta se rekao, 175.000 puta loši, kako smo mi to uspjeli nekako otkriti. I sad, rekao si, treće pitanje je ovo, ovoj novoj knjizi u kojoj se uglavnom bavim tekstovima koji su izašli u onih godinu i jedan mjesec najgore pandemije, što je bila, u principu tu se svodilo, tu se ta situacija ponavljala iz mjeseca u mjesec, iz tjedna u tjedan, nekad iz dana u dan. Neki jako, jako, jako dobar znanstvenik je rekao nešto jako, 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 jako glupo i pogrešno. I sad, kako da neki znanstvenici koji nisu tako jako, jako, jako dobri, kako je moguće da su oni to skužili, a ovi koji su jako, jako dobri nisu? E, to je u principu dobar dio te knjige i zapravo, evo, priča od 2009. zapravo traje i zašto sam, je prvi odgovor bio ne, nije imalo nikakvog smisla to što smo mi radili. Upravo četvrta knjiga, knjiga o pandemiji je dokaz bio da ništa nismo naučili. Sve smo znali i ništa nismo naučili. Mogli smo, ali nismo. Drugo pitanje bi bilo interesantno, je li mi dosadilo, je li tako? Apsolutno da. Naročito u četvrtoj knjizi. Više nisam znao stvarno na koji način ispričati istu priču na drugim jezikom, jer stvarno toliko je bilo jednostavno i jedini problem je bio da se nama to nije sviđalo. Mi bi neki drugi odgovor. I ako ljudi ne žele čut, onda oni stvarno ne čuju. I poslušaju svakog koji im nudi ono što žele. I to je opet interesantno, tu je ova prva knjiga nakon 10 godina ponovo izdana, koja je zapravo krenula kao naš, ne zajednički blog, ali blog na zajedničkoj platformi na portalu Jutarnjeg lista, Darija i mene, nakon tog teksta iz 2009. u kojoj sam zapravo ja probao objasniti sve te načine na koji smo mi u krivu, a ne kužimo da smo u krivu. I to se događa svima nama, to su nas učili na faksu, učili su i Davora Pavunu, vjerujem, učili su sve ove super, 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 jako, jako, jako dobre znanstvenike. Svi su oni to učili i na faksu i na postdiplomskom i kasnije u znanstvenoj karijeri. Međutim, nekako, koliko vas misli da reklame ne utječu na vas? Evo, dignite ruku ko misli da reklame ne utječu na vas. Jel' tako? Ok, svi ste u krivu. Apsolutno ste u krivu i sva istraživanja to pokazuju, da pače oni koji vjeruju da ne utječu na njih, na njih utječu jače nego na ove drugi. Drago mi je da ima neki koji znaju za ovo. To je nešto o čem sam pričao u prvoj knjizi i meni je nevjerojatno da mi evo još dan danas moramo o tome raspravljati, se objašnjavati i nemam pojma više. Ja bih ovim završio, sad šta ja trebam neka pitanja za tebe imati. Ok, kak tak dobro pišeš? Dobro. Mislim, ko je čitao zna zašto sam to pitao. Hvala na komplementu, a ja... Ne piše vrlo dobro. Da. Žena mu ispravlja tekstu. Mislim da je odgovor u tome da zapravo da bi naučili dobro pisati, treba u prvom redu puno čitati. Mislim, to je nekako... Ovo je bila ovak neskrivena kritika, ovo je na moju stranu.
Da, to mislim, ja sam tako s takvim pitanjem se sreo već na jednom, imali smo u akademiji nekakva Hrvatsko prirodoslovno društvo je organiziralo nekakav skup o promociji znanosti i nakon predavanja Nenada Raosa je zapravo se pojavilo takvo pitanje, jer je on imao nešto na tu temu i tamo smo zapravo došli do tog odgovora, a onda je on poslije u jednoj od zadnjih svojih knjiga u kojoj iznosi urednička iskustva to napisao u cijelom jednom poglavlje posvetio upravo takvom odgovoru. Odnosno, on se pitao zašto znanstvenici često loše i teško i malo pišu. On je to govorio iz perspektive toga jer je kao urednik dobivao sažetke, odnosno dugo čekao da neko napiše sažetak, da složi 5-6 rečenica o nečem i to je obično bilo loše sročeno, onda je on to presložit. Morao svaki put i otkrio da je njemu koji se ne bavi tim područjem lakše ono složiti suvisli sažetak nego onom autoru koji baš se bavio tim područjem jer nije navikao pisati. Pisanje je isto jedna vještina koju treba ono uvježbavati. Morate dobro, u prvom redu čitati puno onda i puno pisati pa malo po malo dođe do toga samo od sebe. Evo, to je. Nisam baš zadovoljan odgovorom, ali dobro, sljedeće pitanje je da ti vratim ovo tvoje pitanje, jel se tebi čini da je ovo sve što smo mi radili i svi ovi drugi koji su s nama pokušavali nešto napraviti, jel to imalo ikakvog smisla? Ja sam dugo bio uvjeren da nema, da mi to radimo sebi za... Ok, dobro, samo da te odmah uhvatim, dakle, to što kad si mene pitao si rekao jel to iz nekog gušta, nije iz gušta, sorry, ali nije. Dakle, radiš iz neke, ono, ne mogu vjerovat da je neko ovo ovak, ono, i moraš ono napisat nekakav odgovor, to mi nije neki gušt, moram ti priznati. Dobro, na pisanje takvih kritičkih tekstova gdje opisujemo... Edukativni. Da, i poučni, zašto je neko u krivu i takve stvari. To da, slažem se, to nije ugodno uvijek, ali na ono što je ugodno, mislio sam na ove popularizacijske aktivnosti u kojima isto evo, tvoje emisije koje radiš na televiziji ili ovi, Moje prirode u živo su često nekakva aktivnost u kojima ja sam uživam, pa taj dio, ajde da. A što se tiče pisanja, odnosno reagiranja na neke takve situacije, naročito kad si imao ovu situaciju u pandemiji, pa stalno se ponavljaju jedne te iste stvari, pa se govori, pa opet ljudi jedno te isto i čovjeku, ne znam, meni se čini, ponestaje energije ili gubi entuzijazam i tako, zato sam te pitao, mislim, meni je u više navrata dolazilo tako, neki ljudi pošalju nešto, jesi vidio ovo, jesi ono, trebalo bi reagirati, pa često si mislim, pa ono, ne mogu više, treba raditi neke druge stvari u životu, nego se samo baviti ispravljanjem krivih prijatelja. A što se tiče utjecaja, ja sam dugo vremena smatrao da to nema baš nekog prevelikog utjecaja, da mi to više radi sebe radimo i tako. Ali onda malo po malo sam vidio da zapravo ipak nije zanemariv taj utjecaj. Meni je prva zapravo nekakva takva pokazatelj toga bio kad smo pokretali onu peticiju za emisiju Na rubu znanosti. Koja je super završila. Da, koja gdje nije se tražilo ukidanje emisije, nego samo protest što je ta emisija u znanstvenom programu i zauzima sate od znanstvenog programa, a zapravo je neka vrsta zabavne emisije i trebala bi biti u zabavnom programu. To je bila glavna ideja. I sad se tu potpisalo, ne znam, stotinjak ljudi na to, uglavnom znanstvenika, i onda je naravno protupeticija 10 puta ili 100 puta više ljudi
uvijek teško se protiv Monsa boriti, protiv ono šireg tog mišljenja, da ono zašto ti zadrti znanstvenici traže ukidanje takve super emisije, takve stvari. I onda to izgledalo zapravo meni stvarno kao nekakva borba protiv pjetrenjača, ono sve skupa nema smisla, ali malo po malo ipak nije na kraju tako, jer mislim, ispalo je da u puno situacija zapravo na televiziji, na radiju, mislim, ti novinari, voditelji vide ko se buni ili što, i onda daju priliku, ok, vi se s tim ne slažete, evo, dođite pa napravite drugo, napravite bolje. Na kraju krajeva, ja ovu tvoju emisiju vidim kao nekakav odgovor na to, ono, ti misliš da to nije dobra znanstvena, da to ne bi trebala biti znanstvena emisija, ako ti misliš da možeš bolju napraviti znanstvenu emisiju, dođi, dajmo ti priliku pa ju napravi. Dakle, to je jedna stvar. Ima puno drugih stvari koje su se izdogađale, ne znam, ja sam na kraju krajeva, tu pišemo o toj, kako funkcionira znanost i kako bi trebalo prepoznavati znanost od pseudoznanosti i tako dalje, više manje govorili, činilo mi se na početku prazno, ali onda je, evo, jedna od stvari koja je se na neki način formalizirala, nije više nekakva samopopularizacija, tada sam ja u jednom času dobio isto priliku predložiti kolegi na fakultetu koji bi na tu temu studente nešto učio. Ja sam ga nazvao Znanost u svakodnevnom životu i to je prošlo i to već 2 godine držim. I evo, jedna od ove godine sam dao 13 seminarskih tema. Jedna od tih tema je kako debatirati sa antivakserima i kao osnovnu literaturu sam stavio Blesimetar 4. To ću mi posla da vidim kako bi se to je dao. Dobro, mislim, ajde sad kad si krenuo, ja se nadam da nećemo nakon ovog predugo davit, ovog mojeg ekspozea kraćeg, i da će možda publika nas nešto pitati zanimljivije od ovih naših pitanja. Ono što mi se čini da se kroz pandemiju iskristaliziralo, to je podizanje svijesti medija. Ono s kim se ja ratovao cijelo to vrijeme su zapravo bili mediji. Ljudi su mislili da ja ratujem s nekim ljudima, šta bi ja ratovao s ljudima, mislim, ako je neko baš bezobrazan, ono, makneš ga sa tamo da ne davi druge, ali ono s kim se ja ratovao su mediji bile. Dakle, ideja da mediji mora pozvati drugu stranu, pa onda uz liječnika će zvati antivaksera, a šta, uz geologa ravnozemljaša. Dakle, ali to je bila logika, moramo pozvat nekog, i onda neki su to koristili da bi namjerno radili tu neku malu buku pa da to bude klikanije ili gledanije, a neki su stvarno iskreno mislili da je to ispravno i da je suprotno bilo šta od toga, da je zapravo protuustavno, protu nekako civilizacijski, da samo jedna strana se prikazuje. I evo, drago mi je Vedrana iz Rijeke i Tanja Rudež, ova spomenuta ranije, iz Zagreba, iz Jutarnjeg lista, napravile su neovisno 2 neka priručnika za novinare kako pisati o znanosti, i u principu obje ističu da je to što se na engleskom zove false balance, dakle da ti zapravo uz nekakvog tipa koji objašnjava što su klimatske promjene, što ih uzrokuje i koji je problem, da ti moraš imati nekakvog klimatskog, kako se oni to lijepo zovu, skeptika. Ne? Znači, to je nešto što je, kao obojica su znanstvenici, pa evo, pokazali smo obje strane. I tu je sad stvarno već toliko dominantna strana. Znanstveni konsenzus je vjerojatno najveći nego bilo gdje drugdje. U ovim našim područjima ima znanstvenika više koji su kontra svega, kontra svega. U klimatskim znanostima napravili su nešto što se inače ne radi u znanosti. Dakle, uzeli su, ima 97 cirka oko posto ovih koji jasno ukazuju da je da se klimatske promjene događaju i da je ljudska djelatnost glavni uzrok tih klimatskih promjena. I ostala su 3% njih koji su na temelju nekih istraživanja, mjerenja nekih parametara protokom vremena, zaključuju da tome možda nije tako.
I onda su se napravilo zbog važnosti tog pitanja, čak i krče malo, vi mi recite ako vam smeta, napravilo se nešto što se inače, jer nemamo love u drugim područjima, i nije toliko važno sad tamo na CERN-u ili na ovom njegovom nekakvom teleskopu, Magicu, nije toliko ni važno ako nešto se ne izmjeri, što bi možda bilo fora izmjeriti. Međutim, klimatske promjene su nešto što se tiče svih nas, naše budućnosti, naše djece, unuka, koliko god možeš ono u daljinu pogledat. I oni su uzeli tih 3% radova koji su sugerirali da nema klimatskih promjena ili puno češće je situacija da čovjek nije uzročnik. I ono što su otkrili da je u tih 3% nakon dodatnih istraživanja da su napravljene skoro u svima metodološke greške. I kad se to analizira onako kvalitetno kako treba, zapravo i tih 3% je ukazivalo na isto ovo, da se klimatske promjene događaju i da je čovjek uzročnik. Što znači da čovjek bi trebao nešto i poduzeti po tom pitanju. Ne znamo koji čovjek točno, ali evo, neki čovjek će valjda napraviti. Dakle, nešto se promijenilo. Kom je sad glavni neprijatelj? Nakon medija koji su, idu u dobrom smjeru? Znanstvenici. Znanstvenici i znanstvene institucije. Zakon se promijenio, mi smo usklađivali te neke statute na našim institucijama da budu u skladu s tim promijenjenim zakonom, ali nije se uvažilo ono što je u zakonu zapisano. A u zakonu je zapisano što su prava znanstvenika, odnosno akademskih građana, i šta su naše obveze. Naše obveze su ovo što Dario i ja sad radimo. Naše obveze su ono što smo Dario i ja radili zadnjih 13 godina. Koliko ste još naših kolega vidjeli da to radi? Ne baš puno. Dijelom zato što oni nisu znali, dijelom zato što njihovi šefovi smatraju da oni to ne bi trebali raditi. Sama činjenica da te zakonske izmjene nisu unesene u velik broj statuta naših znanstvenih institucija sugerira da naši šefovi i dalje misle da mi ne bi trebali raditi ovo što radimo. I meni je sad nevjerojatno da ja moram reći da političari su donijeli ispravnu odluku, a znanstvenici još uvijek kaskaju za time. Moj neprijatelj trenutačno su znanstvenici i ja se nadam da neće ova borba trajati koliko je trajala s novinarima. I da to ljudi, znači ja sam siguran da u znanstvenoj zajednici je najveći postotak ljudi misli isto ko što mislimo Dario i ja. Možda ne identično o svemu, ali jako, jako. Ja sad držim politički govor. Samo ću reći, hvala političarima što su to prepoznali i ja se nadam da ćemo nekako se izboriti da i to što ja sam uvjeren da je mišljenje ovim baš krčela. Mislim da je predominantno mišljenje u znanstvenoj zajednici, da ćemo nekako dobiti i tu neku slobodu, da ljudi osjete slobodu, da reagiraju kad vide da je nešto netočno, neispravno, kad neko širi neku neistinu, pa možda i dezinformaciju ili laž. Nije vam dosadilo rado? Jesam, rekao sam već da je. Računam da će neko drugi preuzeti, zato to i pričam. Valjda je to jasno. Vidiš da ti je bolje da nisi tam stavljala nego ovdje, kako sam ti rekao. Možemo onda dati priliku ljudima da postavljaju pitanje ili komentiraju ovo što smo rekli. To je neka... Bolje baterije. Evo, izvolite, ljudi, pitanja, komentari. Da je sad i gotovo to. Čekaj, hoćeš mikrofon. Evo ti da vidim, jel tebi krče? Zanimljiva je ova priča o znanstvenicima koji se ne bave popularizacijom, odnosno ne bave se time da javno u javnosti govore o znanstvenim temama. Mislim, znate jedan drugi koliko dugo radim ovo što radim i da sam imala stotine susreta sa znanstvenicima, pozive u emisiju, molbe za snimanje raznih predavanja i odgovori su uglavnom bili potvrdni. Međutim, od jedne relativno ugledne hrvatske znanstvenice koju znam već dugi niz godina, dobila sam odgovor da se ona ne bavi popularizacijom znanosti, da nju to uopće ne zanima, da nju ne zanima koliko znanost je ili nije popularna u Hrvatskoj, da ona se bavi znanošću,
i da ona misli da je posao nekoga drugoga da tu stvar popularizira i da ona misli da vi svi koji se time bave, ne spominjuću vas dvojicu izrijekom, ali naravno da se to odnosi na vas, da vi jednostavno ne možete biti dobri znanstvenici ako se bavite popularizacijom, jel da to gubite užasno puno vremena, jednostavno nemate vremena biti ozbiljni znanstvenici i ozbiljno se baviti ono zašto ona tvrdi da ste plaćeni. I sad mene zapravo zanima vaše mišljenje jednog i drugog o tome. Mislite li da je to točno? Mislite li da ste vi bez obzira na energiju, vrijeme i trud i ovo i ono što ste potrošili na popularizaciju, da ste i dalje jednako dobri znanstvenici kao što biste bili i da se niste time bavili? Postoji li tu nekakav sad ono raskorak? Treba li svaki znanstvenik zapravo biti popularizator? Ono, dovedimo to ad absurdum sad pitanje. Okej, okay, ja ću se, vidiš, evo sad će zamijeniti smo mikrofon pa ću vidjeti, ovo je sad ovaj drugi test. Dakle, naslučujem ko je osoba, poslije možemo i porazgovarati o tome, i ako je to ta osoba za koju ja mislim da je, imali smo jedno, ja sam prezentirao jedan projekt koji nažalost nije prošao, znanstvene provjere ovih informacija šta se i dezinformacija što se šire. Ja sam ga branio pred tijelom velikim, u kojem je i ta osoba bila, ako je to ta osoba. I nakon što sam ja to bezuspješno branio, jer eto nije prošlo, vratio sam se na mjesto, ta osoba je sjedila ispred mene, okrenula se prema meni i rekla, znaš, ja sam mislila da ja nikad u životu neću glasat ni za šta šta ćeš ti predložiti. Ali ovo si jako dobro obranio, svaka čast. Ta osoba ne, kategorički i isključivo ne želi se baviti popularizacijom znanosti. Postoje više razloga zašto znanstvenici to smatraju, točno ovako kako si ti prezentirala. Ja ću dati dva primjera ljudi koji su debelo bolji znanstvenici od mene i debelo bolji popularizatori od mene. Prvi od njih je naravno Carl Sagan i znaš njegovu priču o tome kako ga nisu primili i u Akademiju američku znanosti, gdje je njegova bivša supruga, dakle on je, ne znam sad kako su se oni razišli, ali razišli su se, on je bio s mlađom poslije kojom se udo ženio, Andrewian, i moje neko mišljenje ono da mogu ljudi ostati prijatelji i sve, ali ono nekako, logično mi da možda nije baš bilo oduševljena cijelim tim razvojem događaja. Međutim, ona je nakon toga napisala pismo svojim kolegama koji su odbili njega da se mogu sramiti. Da je to sramota što su napravili. Koji su bili razlozi, možemo raspravljati tu, ali neću sad ulaziti, svako od vas ima neka razmišljenja i vjerojatno su sva točna. Druga osoba koja je meni isto puno značila u tom nekom mojem odrastanju bio je Jakob Bronowski sa svojim Usponom čovjeka, to je isto bila serija, ja sam knjigu čitao, nisam seriju gledao za razliku od Kozmosa, od Sagana. Njega su pitali, on isto bio profesor na faksu, i onda su njega pitali kako je njegovi kolege, kako su doživjeli tu njegovu seriju i to. I on je rekao, pa sad kad znam to kako su oni doživjeli tu seriju, da se mogu vratiti u ono vrijeme, i da me neko pita jel bi radio seriju, odgovorio bi mu da ne bi. Dakle, i kad smo Dario i ja kretali, sad ne znam, on je već imao neke aktivnosti ranije popularizacijske, ja sam kretao s tim blogom 2010. Ja sam tog bio duboko svjestan. Mi se izlažemo ne samo široj javnosti koja može raditi s nama onda šta hoće i govoriti nam što hoće, mi smo javne osobe i to onda postaje prilično čak i neugodno mnogima. Ako si krenuo u to, moraš biti spreman, a to je ona druga stvar na koju smo, ja se nadam, obojica bili spremni, da će mnogi naši kolege razmišljati na sličan način. Neke sam probao educirati o tome na razne načine, ali jednostavno ljudi kad su tako uvjereni da je to tako, nema pomoći. Da sad samo najkraće odgovorim i onda nek Dario priče, neću ja više daviti. Postaješ li bolji znanstvenik time da se baviš znanstvenom komunikacijom? Apsolutno da. Apsolutno da. Prva stvar je ono Einsteinovo da ako ne možeš objasniti 6-godišnjaku, da onda možda ne razumiješ dobro. Dakle, ti kad drugom objašnjavaš, ti zapravo preispituješ to kako si ti te koncepte razumio koji su tebi važni.
Jedan od mojih radova je to što sam unutra napravio i zapravo bilo što sam nečaku držao instrukcije iz matematike, nešto sa tangensima i nemam pojma čime. I onda sam shvatio da postoji jedna veza o kojoj uopće nisam razmišljao. Sad to nije popularizacija, ali mogao sam pisati popularni tekst i naišao bi na nešto što je meni znanstveno relevantno. Kad vi prezentirate na znanstvenim konferencijama, neka osoba može razmišljati da ja prezentiram svoju znanost koja onda mora biti na ne znam kojoj razini. Normalna osoba razmišlja, čekaj, ovi ljudi ne znaju ništa o tome što ja radim. Čak i ako su iz mojeg najužeg područja, u fizici uvijek ima eksperimentalaca i teoretičara, ja iz teorijske fizike ubiću ih u pojam. Ja im mogu to objasniti, ali to će trajati 10 sati. Ili mogu ispričati šta mogu napraviti, mogu pojednostaviti, mogu popularizirati. A da ne izgubimo onu suštinu toga. I to je nešto što se uči kad se bavi znanstvenom komunikacijom, to je nešto, to vrijedi i za znanstvene radove. Kako izgledaju najbolji znanstveni radovi? Otvoriš Nature i čitaš. Može se skužiti. Znanstvena komunikacija te uči da pišeš i da govoriš tako da te drugi ljudi razumiju. Ti si time ne samo bolji znanstvenik, nego imaš puno veću šansu objaviti u nenormalno kvalitetnom časopisu. Dakle, ono, halo. E sad, ako je baš neko ono, Sheldon Cooper, pa onda može objavljivati u najboljim časopisima bez te nekog pojednostavljivanja, svaka čast. Međutim, nama ostalima to stvarno jako puno pomaže. Evo, to je moj iskustvo. Dario, izvoga, prosti. Da, pa slično onom kako se od početka zapravo razvoja sveučilišta, ideje sveučilišta obrazovanja na toj najvišoj razini vidjelo da predavači bi trebali istovremeno biti i istraživači koji se bave tim stvarima, a ne da imate predavače koji nemaju veze sa tim praktičnim istraživanjima, nego su samo naučili izrecitirati neke teme. Dakle, mislim, na sveučilištu uglavnom nekakve akademska zvanja profesorska zahtijevaju istovremeno i istraživački rad. Mislim, iznimno vi možete biti samo predavač, a da ne radite u znanosti, to su ono neke, uglavnom svugdje u svijetu je i to. Mislim, slično za popularizaciju, sad ako bismo odvojili stvari da će znanost popularizirati neko ko ne radi znanost, nego je samo naučio izrecitirati nekakve stvari, što treba reći, kako je funkcionira ovo ili ono, ili nekakvu priču sad o zvijezdama ili zakonima fizike ili biologije ili nečeg. Mislim da nije to, da ipak iz prve ruke oni koji se bave tim bi trebali ujedno i svoje rezultate i šire rezultate znanosti prezentirati javnosti, jer to mogu bolje i suvislije raditi nego ako se tim inače ne bave, nego su samo naučili neku priču prenijeti. A mislim, ima nekakvih čudnih projekata za popularizaciju znanosti u zadnje vrijeme, gdje se ono obrazuju popularizatori znanosti, ljudi koji, mislim, ne znam od kud su pali, koji bi samo kao trebali naučiti tajne popularizacije znanosti i biti veliki popularizator, jer to nikad u praksi baš tako ne funkcionira. I, mislim, obično ide to na drugi način, da vi nešto radite, pa onda kad postanete ekspert u nečem, onda možete prenijeti to i drugima ako imate volje za to. A to je li bi to trebalo raditi ili ne bi trebalo, meni je zapravo jedna od spoznaja bila ono kad su krenuli ovi više kod nas ti evropski projekti, međunarodni projekti, onda se vidjelo u svim tim projektima uvijek je
ono, postoji zahtjev nekakav što morate odraditi, osim silne administracije i ovoga i onoga i radova, konferencija, svega, ali ima nekakav zahtjev uvijek ono, prezentirati rezultate javnosti. Ne, to se zove stručno, sad mi riječ fali. Ima i diseminacija. Diseminacija, da. Diseminacija rezultata. Dakle, uvijek je stavka diseminacija rezultata gdje vi morate određeni postotak vremena i određeni postotak novaca odvojiti u tu svrhu i dakle tu onda dolaze ovakve aktivnosti poput naših gdje svoje rezultate morate znati prezentirati javnosti. To nekako u tim evropskim projektima je uvijek obaveza, mislim, nezaobilazno, tako da da nije to neobična stvar da bi znanstvenici trebali održati popularno predavanje i da, da o rezultatima svog rada izvijeste širu zajednicu koja na kraju krajeva i financira znanost. Jer znanost nije samo naš hobi, naš ono, zabava radi sebe, nego je nešto što je nekakva društvena djelatnost od koje zapravo društvo nešto bi trebalo i dobiti ako izdvaja novce za to. Pa između ostalog se onda i smatra da je u takvim međunarodnim projektima iz kojih bi to onda trebali naučiti i kod nas, da je dio naše obaveze da prezentiramo rezultate i široj javnosti na jedan popularniji način, ne samo na stručnim skupovima i ovim konferencijama i seminarima na institutu. Dobro, imam samo dvije neke kao kratke komentara na tvoje. Prvo, mogu li ljudi koji nisu znanstvenici popularizirati znanost? Apsolutno da. Međutim, ova ideja da ti imaš tvornicu koja proizvodi popularizatore, mislim, i to onda na nekakve muljatorske projekte se to s nekakvim, mislim, šta ja mislim o projektima, bolje da ništa pričam, ali ono, katastrofa. Dakle, s druge strane, mora li svaki znanstvenik ili svaki šef, voditelj projekta ili voditelj laboratorija, mora li on biti znanstveni komunikator u smislu prema široj javnosti nekoj? Apsolutno ne. Dakle, nema nikakvog problema. Ono što je jedini problem je, brate mili, ako ti to nećeš raditi, prestani smetati ove koji radi. Ti kao neki član nekakvih tijela možeš tamo, kad se raspravlja o tome, ovi ljudi populariziraju, dobro, sjedi, šuti, ne dali. Ne, znanstvenik to ne može raditi, ne može biti pravi znanstvenik, a majke ti mila. Dakle, i sad tamo šta će reći neko? Da može. Ko će reći? Naravno da mi svoju karijeru, svoje napredovanje usporavamo ovim. Saša Zelenika je bio osoba, kad je bio onaj neki državni tajnik u ministarstvu, kad je Jovanović bio ministar. Dakle, Saša Zelenika je bio osoba s kojom se ja nisam slagao apsolutno ni oko čega. Ali to su ljudi za koje sam ja glasao. I onda kad su došli na vlast, ja se apsolutno ni sa čim nisam slagao što su oni predlagali, radili, provodili, zaključivali. Evo, sa Sašom sam imao, osim imena, samo jednu stvar gdje mi se činilo ono, čovječ, ovo je prvi čovjek koji predlaže ovako nešto da sam ja ikad čuo. Nažalost, bio je zadnji. On je predlagao da ova stvar, ovakve aktivnosti, popularizacije. Sad, Dejan Vinković, fizičar, je radio jednu distinkciju koja se meni strašno sviđa, jezičari se možda ne bi složili s njom. Dakle, mi imamo popularizaciju i promociju. Na neki način to je ista stvar. Mislim, promocija je kao neka reklama, popularizacija je kao nešto popularnije, pa isto kao reklama. Međutim, popularizacija je, on je to tvrdio još 2009. kad je bio onaj skup znanstvenika i novinara, što nažalost nisam bio, ali sam čitao izvještaje i zapisnike. Dakle, popularizacija je ono zabavno. Kad ja dođem s balonima pa ih pušim laserom, pa onda donesem heli pa svi pričamo čudno i baš nam je fora. Popularizacija je nešto što znanstvenici uglavnom, osim evo iznimaka, uglavnom vole. Institucije jako vole, Europska unija jako voli, pare se dobiju za to lako, hrpa projekata postoji već sad, bit će ih još i bit će ih sve više.
Šta je problem? Dva problema. Prvi problem, nemam pojma koji je efekt toga. Nemam pojma koji je efekt toga. Djeca vole robotiće koji plešu i pjevaju. Ovo ostalo kakav efekt ima. Htjeli smo napraviti projekt da ispitamo koliki je. Čak smo imamo neke radove, jedan smo objavili, nažalost pandemija nas je zeznula. Da ispitamo kakav to ima dugoročni efekt, stvarno popularizacija. I drugo što je Dejan Vinković rekao, promocija znanosti. Znači kad neko dođe i lupeta gluposti, hoće li znanstvenik ustati i reći sorry, mogu to rade, dakle sorry, ovo nije točno. Nije točno zbog toga i toga. Hoće li ustati u situaciji koja možda i nije baš ugodna? Hoće li ustati među svojim kolegama na nekom tijelu gdje je neko rekao nešto antivaksersko ili nešto teoretičarsko, zavjersko? Hoće li reći, sorry, ali ovo nema, za ovo što ti pričaš, nema nikakvih dokaza? A zašto ne bi ustao? Zato što ta osoba protiv koje će govoriti, prvo ne zna koliko drugih misli isto, samo šute, i drugo, o toj osobi koja tamo priča gluposti, njemu ovisi njegovo napredovanje, njegova karijera, njegovo zapošljavanje možda njegovog doktoranda nekog, hoće li on dobiti projekt ili neće, hoće li dobiti financiranje njegove knjige ili neće. I po onom što mi dobivamo off the record informacije iz tih raznih povjerenstava, to se upravo i događa. Stopiraju razno razni antivakseri među znanstvenicima, razno razni teoretičari zavjere među znanstvenicima. Pa zar nije onda time još bitnije imati ljude poput vas ili drugih popularizatora? Pa zahvaljujući njihovom djelovanju neće nas biti. Barem ne među znanstvenicima. A to je cilj i smisao toga. Dakle, mi jesmo u ozbiljnom ratu. U ozbiljnom ratu, samo koji je nekako ispod površine se kotura. I sad, To je otprilike, dakle, ta priča. Ono što nama treba i imamo, to su popularizatori znanosti, time se ja bavim dosta. Ono čega nam nasušno treba, a imamo jako, jako malo, to su promotori znanosti. Ljudi koji će riskirati svoju karijeru, karijeru svojih kolega, zato što nešto jako ne štima i treba se prokomentirati. Eto, ove naše djelovanja često puta su upravo takva, promocija znanosti, ja bih volio da toga ima više. I da odgovorim treći put na isto pitanje, je, umorio sam se i rado bi da ljudi ove preuzmu, ja ću onda samo podržati, neću im smetati. Dobro, ako smijem. Naravno, evo to će. I imamo još jedno pitanje iza. Ne, sve u redu, gospodini. Onda no, dobro, ovako. Ovdje se manje više okupljaju isti krug ljudi, znači stvari nam su interesantne. Gospodin je na jednoj tribini koja je bila ispod kupole se usudio reći, nije bio pristajan, rekao je nisu gluposti, ali ovo što pričate, perpetuum mobile ne postoji i tako dalje. Vjerojatno se sjećate, bio neki gospodin u plavoj mornaričkoj uniformi i prodavao je jeftine fore. Besplatna energija, kotač u kojem su tri još dodatna kotača i to se kao vrti. Naravno, bez veze. Svi smo mi od malih nogu nešto nas zanimao u životu, ne znam, počeli smo sa Žilom Vernom, gledali trku svemiru između Amera i Rusa i tak dalje, ostali na neki način zarobljeni u tom svemiru i to. 2015. je neki Izraelac dobio neki izvještaj sa Havaja. Pri kraju je bila priča da je nekako svemirsko tijelo koje gleda kao da je napravljeno neprirodno, dakle metal ili neki drugi materijal, jurilo s 95.000 km u sekundi. Mislim da je to u vašoj knjizi. I tako. Naravno da se ništa nije dogodilo iz jednostavnog razloga, on je već bio u odlasku kad su kompjuteri upozorili, gledaj, tu je nešto vrlo interesantno. Sad da li su mogli vratiti tu priču da malo bolje i tako. Znači tu sve nešto prolazi, antivakseri su prošlost. Epidemija je stala, postala je za Afrikanci sa srcu, ne znam. Svinska kuga, sad možda neprijatelji nekakvi su svinsku kugu ubacili i tako dalje. Znači to su sve besmislene stvari.
čak i Sjedinjene Države koje žive od znanosti i tehnike, mislim da se prezivaju My Man, smiješno prezime. To je neki čovjek, ako se sjećam, u praktički radionici, uz pomoć bljeskalice i rubinske, ovo je napravio prvi laser. Na kraju je morao cijeli život potrošiti i prije smrti su mu priznali da on prvi napravio laser. Sad sa ženom ide s helikopterom na piknik, gledao sam dokumentarac o njemu. Ne znam, prostite, to ne znam. Ne, dakle, dobro je završio. U redu, ja sam samo tu nabacio par teza. Šta je rješenje? Pa ne znam. Nema, nažalost, profesora Rausa, on je sjajan u popularizatori, zna tribini posoliti, postaviti pitanje i tako dalje. Ja mislim da će se ovi koji jesu tu sasvim lako snaći. Možda samo jedna stvar vezana za to, nema, a onda Dario ovu mua, kako se zove. Evo iza je gospodin tamo, skoro do kraja. Dakle, nema više pandemije, odnosno nema više antivaksera, nisu bitni. 2020. kraj, znači još nije počelo cijepljenje, ali počele su vijesti dolaziti sa testiranja. I jedan od jako uglednih naših ljudi koji je strašno puno i za medije i za neke takve, dakle čitali ste sigurno tekstove koje on uređivo, garantiram vam to. Dakle, on je napisao nešto totalno idiotski o cijepljenju, nas dvojica smo se nešto zakačili kod mene i ja se onda našao s njim, pa kao daj da mi to raščistimo šta je bilo. I ja kažem, pa kako si mogao to napraviti, pa ljudi znaju, ti si svjetski čovjek, ti si znaju ljudi da si čitao svašta, pa ne možeš pisati takve gluposti. A on mene gleda, kaže, ali kakve gluposti, kaže, pa svi znaju da se treba cijepiti. I ja rekao, pa znam, ali ti si tamo napisao da si, kao da si ti bojiš, da nećeš, da drugi neće, da niko neće i da je to u redu. I ja rekao, pa da, kaže on, ali to sam ja iznio neko svoje razmišljanje, ali zapravo nema to veze. Jer ljudi nisu glupi, pa ljudi znaju da se treba cijepiti. Ja sam samo htio tu malo onako malo drugačije. Ja rekao, ti nisi normalan. Ti nisi normalan. I njegov argument je bio, ali ne, pa nema to veze. I onda svaki od znanstvenika, znaš, kao ti dođeš ko Štreber, no, dobro je prat ruke, treba se cijepiti, treba ići u školu, slušati učiteljicu, pa kom ste zanimljivi? Nikom. Dosadno, brate ubi, odem odmah kad čujem nekog takvog. Ali on kad dođe, ali ima nešto tu skriveno što vam nisu rekli, a ja znam. E, te stvari meni, odmah mi tlak dignu na, ne znam koliko se diže tlak kad se digne, ali onak puno. Evo, dakle, može. Evo, Dario ima o svojem, mua, jel se tako znači? Pa, zapravo perpetu mobilo, ću dati priliku za pitanje još jedno, samo da komentiram ovo. To kad sam komentirao, napisao sam poslije i tekst o tome. Dakle, u poglavlju To nije znanost, tekst je sredstvima grada Zagreba promoviraju perpetu mobil. To je bilo tamo, mislim, to što je mene isto zasmetalo je to što je to bilo u okviru tribine koja ima dakle aspiracije na znanstvenu tribinu, dakle oni se nazivaju znanstvena tribina i za razliku od Prirode uživo koja dobiva već 10 godina 0 kuna godišnje za svoj rad, dakle, gradska knjižnica koja je kasnije krenula sa svojim tribinama je prvo dobila novce, a onda su počeli raditi. Ja sam na tim tribinama isto bio i voditelj, gost i svašta, ali malo po malo, to je ona stvar, jel treba znanstvenik raditi ili ne treba znanstvenik raditi. Mislim, i Kresimir Mišak na početku Na rubu znanosti, ne znam se sjećaš, su bile super emisije, gostovali su znanstvenici, govorili o nekim rubnim temama, o istraživanjima koja su bašna. I malo po malo, vi kad nemate temelje, dakle ako nije neko, a hoće, publiku hoće zanimljive emisije, malo po malo sklizne s tog ruba na krivu stranu. I to se dogodilo, to je emisija, to se dogodilo i tribine grada Zagreba.
kad su, dakle, birali ljude, neko ko sam ne zna što je, što nije, nego vjeruje drugima, evo, bilo kome. Dakle, neko ponudi i može, može, kao i to je znanost, jer je čovjek rekao da je to znanost, ali naprosto nije. Ne? To je bio ono jako drastičan primjer gdje su se stvarno promovirale totalne gluposti, ali nije jedini put, ali je baš prezentirano kao, evo, fascinantno otkriće naših ljudi, ne znam, nešto, onda vam takvu stvar podvale. E, sad htio sam reći, ja sam, dakle, jedan od tekstova u knjizi o tome, manji broj tekstova je takvih koji se svode na promociju znanosti, dakle, na kritiziranje takvih situacija, ukazivanje na nečeg što nije znanost, a veći dio ipak tekstova je o novim otkrićima, novim teleskopima, novim instrumentima, na nekakvim novim spoznajama u znanosti itd. To bi bila popularizacija znanosti. Moje jedno dosta poražavajuće iskustvo je kad sam svom dobrom poznaniku koji je liječnik poklonio knjigu nakon koji tjedan mi je rekao, evo, pročitao sam sad cijelu knjigu i mogu ti reći, ovi tekstovi na početku o znanosti, o novim otkrićima, to ti je super, ali ovo o tim kritiziranju nekakvih stvari, to ti je ono totalno bez veze, što će ti to u životu, zašto uopće takve stvari, ono, pusti ih na miru, ono, ne treba se s budalama baviti, kao, to ti je, ono, promašaj. Bolje da nisi napisao to, da, i sad, evo, pitanje imamo. Ma ja ću samo dati jednu konstataciju i pitati za vaše mišljenje. Zna se da profesori na fakultetu nemaju pedagoško obrazovanje. Ako je to istina što jest, onda možemo zaključiti da oni ne mogu pisati, ne mogu dobro popularizirati znanost. U jednom trenutku ste rekli da ne mogu i oni koji nisu stručnjaci, znanstvenici. Moje mišljenje je suprotno. Bitno je da popularizator razumije o čemu se radi. Još jedan, da završim, primjer. Vi ste svi fizičari, ne? Ja sam malo drugčije, sam matematičar, pa malo drugčije gledam. Da. Polak, Nikola Polak je napravio slikovnice za... Poljak. Da, Poljak, jedan drugi prijatelj sa arhitekture. Napravio je slikovnice za pet godine, ili tri do pet, ne znam koliko, da im tumači entropiju, kvantnu mehaniku i tak dalje. Pa molim komentar. Pa dobro, to je zgodno. Mislim, ne tumači baš na onoj razini, naravno, na kojoj to učite poslije. Ima smisla, puno, evo, zapravo ljudi misli da treba početi s pričama o znanosti što prije, dakle od vrtića već, a ne tek čekati neko kasnije doba, kad se možda i ugase i izgube interesi. Naravno, ta slikovnica govori o nekakvim osnovnim pojmovima, ideja, nećete baš iz toga naučiti ni o kvantima, ni o entropiji puno, ali ideja da se zagrize u to, da se ono prvi put čuju takve nekakve stvari, pa da se počne malo po malo razvijati interes. Onda se to, naravno, produbljuje dalje u srednjoj školi, pa na faksu, pa ovisi koliko dalje učite. Ja mislim da to ima smisla i da je zgodno. Ovo htio bih samo još komentirati da ko može popularizirati znanost. Ne mora nužno popularizator znanosti biti znanstvenik, ima divnih primjera ljudi koji nisu profesionalni znanstvenici, a svejedno jako dobro populariziraju znanost.
Jedan od njih je evo tu s nama, dragi naš kolega Ante Radonić, koji nije u akademiji bio profesor na fakultetu, ali je ovaj od samih početaka pratio, čitao, učio, dakle jako bio zainteresiran za sve to i od njega smo mi zapravo imali priliku učiti kako se entuzijastično govori o znanosti, o svemiru i tako dalje. Dakle, to je eto, ali ja sam samo mislio na ono da uzmete nasumično ono grupu ljudi koji će sad reći pa ja bi popularizirao znanost i ono, ali nije ništa učio ni studirao ni ništa o znanosti, nego će samo naučiti kao tajne zanata i onda će par informacija pokupiti, biti dobar popularizator znanosti. Ja mislim, takva stvar ne funkcionira. Vi morate biti zainteresirani, učiti, čitati zapravo cijelo vrijeme, cijeli život, stalno učiti, pratiti nove informacije, onda to može ići, ali onda bez obzira jel ste profesionalni znanstvenik ili niste. Ali ako jeste profesionalni znanstvenik, onda tim više u svoje područje duboko uđete, u jednom času imate dovoljno znanja da biste neke stvari mogli pojednostavljenim jezikom prenijeti i drugima koji nisu te struke. Evo, drago mi je da... Reci, može. Sam da govorim, ali da može dalje. Dakle, ovo za slikovnice, mislim da je ideja tu više da se ubaci nekako prirodne znanosti u popularnu kulturu. Dakle, da djeca ne dobivaju samo one stvari i čitamo stripove, čitamo lektiru, čitamo nešto, brate, čite malo i o prirodnim znanostima fore. Pa tako da ti neki pojmovi postanu kao prirodni, drugo, valjda se slažem s tom, nemam pojma. Ovo je može. Evo, druga vrsta primjera, profesor Vujnović koji je bio sveučilišni profesor i s druge strane izvrstan popularizator znanosti od kojih sam barem ja evo naučio, ja mislim, većinu stvari koje znam. Samo da ne dobije teško pitanje od njega. Evo, izvolite. Slažem se sa slikovnicama se slažem, mogu biti jako zgodne. Međutim, ja sam imao jedno drugo pitanje. Čuli smo danas ovdje da postoje institucije koje jedva čekaju da financiraju populariziranje znanosti. Kako to da onda časopisa prirode više nema? Ja ne znam za takve institucije. Institucije imaju određene kriterije i onda neki od tih kriterija, nažalost, tiskani časopisi i tiskane knjige sve teže i teže ispunjavaju. Kod časopisa su... Za prirodu sad ne bi toliko ulazio, ali bio sam kao predsjednik i zamjenik Hrvatskog fizikalnog društva. Bio sam na par sastanaka od Hrvatskog prirodoslovnog društva, gdje smo raspravljali upravo o prirodi. I to je jedan ozbiljan problem bio koji je stvarno teško riješiv, ne samo u Hrvatskoj, nego općenito. Znači, ako se tiska nešto, očekuje se da to može i zaraditi neki novac. Nijedan časopis vani nije bez reklama, znači mora se nekako nešto izorganizirati ili biti dio nečeg većeg, pa onda evo tu možemo raditi. Ali to evo, tu može i Milivoj spomenuti problem Hrvatskog matematičko-fizičkog lista koji je 70 i ne znam koju godinu ima i ne znamo hoće li preživjeti svake godine. Priroda evo, je imala preko 100 godina, pa badave, to su stvarno teška pitanja i jako kompleksna pitanja. Ono što se financira, što je rekao Dario, financira se dakle znanstveni projekt i onda u jednom njegovom dijelu je zapravo ta popularizacija koja se daju neki novci. I naravno postoji u EU razumijevanje da je važno da se podigne svijest građana o znanosti, o prirodnim znanostima. I tu i postoje neki novci, ali to ćemo jako teško dobiti novce da bi mi tiskali časopis koji opet na tržištu ljudi neće kupovati. Jednostavno treba država se uključiti u sve. Teško je pitanje, evo ja samo isto da komentiram s obzirom da sam uključen izravno. Na kraju krajeva, priroda uživo, koja ide sad 10 godina, je zamišljena kao podrška časopisu priroda.
koji se u međuvremenu ugasio, iako nije to formalno nikad proglašeno, ali ne izlazi već. Mislim, dugo ima probleme, ali nije to tako jednostavna stvar. Mislim, inače i novine i časopisi su u krizi. Mislim, Tanja Rudeš, koju smo spomenuli kao osoba, novinarka, naša znanstvena, bi sad mogla isto za svoje novine reći da se stalno boji za svoje mjesto, jer su ono, novine naprosto nisu in više i teško je prodat to i tako dalje. Mijenja se struktura tih medija i tako. Inače s časopisima je problem. Dodatni problem je jedna institucije takve poput Hrvatskog prirodoslovnog društva su dosta trome i teško reagiraju na te promjene u društvu gdje bi se trebalo reorganizirati, prilagoditi, posložiti to skroz na drugi način. Da, očekuje se prodaja, očekuje se ono, mislim, nije lako bilo to sve izvesti, evo, nije sad da se opravdavam, ja sam bio urednik jedno vrijeme, ali sve to skupa, koliko god smo se trudili, ali nekako nije išlo. Meni bi bilo zanimljivo čuti, evo tu je Hrvoje Pršić, urednik National Geographica, kako oni opstaju, ali to je ipak, mislim, na neki način konkurencija prirodi, jer isto piše o prirodoslovlju, prirodnim stvarima, ali je možda taj financijski, menadžerski ili nekakav, što se reklame tiče, drugčije funkcionira nego što je to mogla priroda funkcionirati. Oko, veliku razliku bih ja napravio između tržišnih časopisa i časopisa koji po meni ne trebaju biti na tržištu, kao što je matematičko-fizički list. Mislim, budim iskren, u društvu u kojem jedna cajka pjevačica 5 dana za redom napuni 10.000 mjesta za svoje koncerte, ne mogu očekivati da će ljudi kupovati matematičko-fizički list ili časopis prirodu. To su časopisi koji bi jednostavno društvo koje želi biti društvo znanosti i znanja trebalo jako sufinancirati, pogotovo za mlade generacije, da ih učiš nekim stvarima, da im učiniš tu znanost i pristup znanosti bliskima. I dok je, na primjer, nažalost, Tanja i ja radimo u časopisima koji moraju zarađivati pare. Mi ako ne zarađujemo, neće biti ništa, jer naši vlasnici žele tantijeme redovito dobivati. I zbog toga se onda mora ići i na oglašivače, i na donatore, i na sve skupa, na neki način se njima i ulagivati tamo gdje treba i gdje ne treba, zato da bismo mogli opstati na tržištu. Ali svi isto tako znate da National Geographic je ovoga za 5 mjeseci više ne izlazi u Hrvatskoj, tako da... Da, National Geographic više ne izlazi, jer naši vlasnici nisu plaćali tantijeme National Geographic u Washington 5 godina. I onda je ovima u Washingtonu to zlogrdilo i rekla je više nećete izlaziti onda kad nam ne plaćate tantijeme. Tako da, nažalost, evo, i po meni najbolji časopis u Hrvatskoj više ne izlazi. A tu sam se onda htio dotaknuti i te popularizacije znanosti. U dosta velikoj mjeri se ja ne slažem da bi trebali samo aktivni znanstvenici se baviti popularizacijom znanosti. Meni vrlo dragi profesor Gaja Alaga, kod kojeg sam polagao klasičnu elektrodinamiku na fizici, on je bio profesor kojeg je vrlo teško bilo slušati njegova predavanja. Ako ne znam jeste li vi slušali njegova predavanja. On je bio vrhunski znanstvenik u to vrijeme kad nam je predavao, je bio možda među 4 najjača nuklearna fizičara u to vrijeme na svijetu. Njegova predavanja si se morao naprezati da ih slušaš, ali je izvrstan bio znalac i stručnjak, stvarno par excellence. A neki profesori su imali fantastična predavanja ako nisu bili tako visoko rangirani kao znanstvenici. Prenositi, popularizirati i na lako objašnjiv način pretočiti to znanje i studentima ili laicima ili nekome, vrlo veliki talent. Vas dvojica možete biti sretni što imate takav talent da možete prijemčivo dati nekom slušatelju da to razumije. Nekom to možda nije tako lagano, zato vas dvojicu treba više iskorištavati jer imate tu sposobnost. Ko ima tu sposobnost treba ga zajašiti i koristiti dok vas se to može koristiti. Tako je to na tržištu. Ali isto tako, na primjer, Tanja isto nije aktivni znanstvenik.
Ja cijeli svoj život radim na popularizaciji znanosti, iako sam svoju aktivno bavljenje znanošću napustio nakon 6 mjeseci na Ruđeru, jer sam dobio 4 puta veću plaću u Večernjem listu da radim rubriku Popularna znanost. Tako da... Došao sam sa sastanka sindikata gdje upravo o tom problemu. Tako da, ne moraš biti aktivni znanstvenik da bi popularizirao znanost ili promovirao znanost. Moraš razumjeti ono o čemu pišeš, moraš znati ono o čemu pišeš. Ne možeš biti priučen, to se apsolutno slažem, ne možeš biti priučen, to je nonsens uopće razgovarati o svemu tome, ali možeš razumjeti o čemu to pišeš. A veliki dio svog bavljenja, pogotovo 25 godina u National Geographicu, sam ja ratovao sa kim? Sa znanstvenicima. Jer sam se s njima tukao oko stručne terminologije. Nijedan znanstvenik nije radio na stručnoj terminologiji, ne bavim se ja stručnom terminologijom, koristim englesku, baš me briga. Tako da je bila izuzetna tučnja s njima. Ma daj, to me ne zanima sad da ja to tu vama objašnjavam. Tako da, moj rat je veliki bio sa znanstvenicima, a radio sam u popularnom znanstvenom časopisu. I klanjao sam se onima koji su mi prihvaćali pomoći, objasniti mi nešto što ja možda nisam znao. Naravno, niko ne zna sve, a nešto geografik se bavio svim znanostima. Tako da, ni znanstvenici nisu baš da ih se ne može okriviti za taj sukob između znanstvenika i novinara. Iako tu sinergiju sam vrlo rijetko doživljavao sa znanstvenicima. Ima ih, ali sa velikim brojem sam imao i velike sukobe. Tako da, meni je divota raditi sa kolegama kao što ste vas dvojica. Ali imam i drugi sa kojima ne mogu surađivati. I upravo zato se ne slažem ni sa onim vašim dijelom, meni je sad dosta, neka me neko drugi zamijeni. Ruku na srce, meni nije dosta da se bavim popularizacijom znanosti. U tome vidim veliki izazov i veliko zadovoljstvo kad se time bavim. Svako malo držim neko predavanje, idem negdje, sudjelujem u nekoj aktivnosti, jer u tome vidim prvo nešto korisno, vidim nešto što me ispunjava i vidim nešto što ide na korist drugim ljudima. I upravo zato i mislim da na skupovima ili na razgovorima ti si rekao, pozovu i nekog ravnozemljaša. Da, pozovi ravnozemljaša da ga sahrani pred svima i da poništi sve njegove teorije. Jer ako je on ne dođe da na taj sastanak gdje sam ja koji govorim o tome da je ravnozemljaštvo glupo, on će biti negdje drugdje gdje će biti sam i onda ćemo ljudi vjerovati. I reći, vidiš da je to okej. Okay. Prema tome baš treba da bude obje strane, da ova strana pokaže koliko je ona strana glupa i nije u pravu. Dakle, drago mi je da smo završili sa ovim danas i možete pristupiti kupnji knjiga, vrlo rado, a onda na sljedećoj Prirodi u život dopusti. A na sljedećoj Prirodi u život ću vam ja doći objasniti zašto je sve ovo što je kolega rekao apsolutno netočno. Hvala. Pardon, mogu ja? Ma može, naravno, evo, zezam se malo. Ako je izvan tjelesno, onda... Nije izvan tjelesno, vrlo je tjelesno. A može i to. Da, ovako, htjela sam vam reći, ne tiče se fizike, ali meni se dogodilo nešto prije 2-3 godine. Ja sam obišla cijeli Zagreb da nađem enciklopediju o majmunima. I te enciklopedije o majmunima ne postoji. Ne postoji niti izvana, možda postoji, ali kod nas ne. Ja sam onda izdala zaključak da se u Zagrebu jako malo zna o majmunima i htjela sam, mislim da sam čak nekome predložila, ima knjiga pojedinačno o gorilama, ima slikovnica za djecu općenito o životinjama, ali baš enciklopedija o majmunima koji su naši primati, i kojih ima more i ja sam oduševljena sa svim majmunima, pogotovo onim plavičastim, jadnim, tužnim u Kini. I htjela sam vas pitati, jel se može nešto po tom pitanju napraviti, jer mi stariji koji nemamo internet, nama bi takva jedna knjiga bila divna za prije spavanja. Znate kaj, jel buljiti u internet i tražiti te šture informacije o majmunima, njih ima jako puno. Ja ih jako poštujem, više nego ljude. To bi bilo lijepa priča za laku noć o majmunima. Evo, gotovo sam. Pokrenite crowdfunding, ili inicirat ćemo nekako, pa ako se skupi dovoljno ljudi, možda i... Ne, mi ćemo to odraditi. A mislim, morate malo internet, evo kaj da velim. Evo, gospodin iza vas bi nešto pitao, čini mi se. Nažalost, to mi je zabranjen internet. Evo, hvala lijepo. E, da. Kretene, majmuni jedni.
Ovaj, jel bilo još neko pitanje ili možemo? Ovaj, mi smo ovdje pa dok kupujete knjige, možete nas još svašta pitati. O plavim majmunima i o drugim majmunima. Hvala na interesu, na dolasku i na diskusiji. Hvala puno. E, dobro, ja ih imam dovoljno. Može, ja ću, hvala ti. Ja ću ih... Ja ih mogu... A, ne, ne, evo, pa imam vjerojatno. Kako ste prošli? Pa, pa imam, pa mislim, imam ja kemis. Dobro, vratit ću ti je na televiziji kad dođem. Ja imam sve četiri, pa bih molila pa na sve četiri. Eto, eto. A, može. Imali smo, znači ja sam tu rubriku još malo utemeljio i radio na njoj 6-5 godina, zvala se popularna znanost. Danas je šta, 19? Je, 19 i 10 je. Je li kome rođen? Ne, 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 ne mislim sad već ono kome rođen. Ne, 14 sam imala dva rođendana i 25. Dobro, ono. Ovo su dvije, a ne, nisu dvije iste. Ja sam mislila, ne, ne, nisu, nisu. Mi se učinilo. Ne, ne, nisu dvije. Ma dobro, jedna, jedna, mislim, je neke su iste, ali te su već poklonjene i nisu kod mene. Ne, eventualno. Pa eventualno, eventualno nekom drugom prilikom. Pa ne, recimo imam frendice koje, ajmo reći, su možda, zapravo koje jesu društvenjaci, ali koje pokazuju zanimanje za znanost. Od njima ih je to počelo zanimati. Ono, pa da, upravo tako, pa zašto ne? Onda, onda poklonim blesi vetar koji, na koji naletim da malo... On je fizikalno bolje rastumačen nego